utakmicu u kojoj će selektori Vlado Jagodić i Toni Karačić provjeriti formu igrača, ali i potencijalne kandidate za predstojeće mečeve koji očekuju selekcije u okviru kvalifikacija. Vremena za posebna uigravanja i taktičke varijante neće biti jer će timovi imati tek po jedan trening. Ipak jedan i drugi selektor žele izvući najbolje. Mladi će se uigravati za Grčku. Cilj je naravno jasan. Za nas je takmičarska i mi ćemo nastojati na toj utakmici da možda čak i sprovedemo u dijelu neke zamisli za Grčku. Toni Karačić pozvao i nešto starije igrače kako bi njegov kolega imao bolji uvid u formu kandidata. Očekuje se dobar meč, a selektor naših mladih nada uvjeren je da selekcija do 19 godina u kvalifikacijama može napraviti dobar posao. Samim tim što igramo ovdje u Sarajevu, u grupi smo sa Norveškom, Slovačkom i Kazahstanom i iskreno gledam naša očekivanja da uđemo u taj elitni krug. Jedno ime u mladoj reprezentaciji privlači posebnu pažnju. Mile Pehar, onaj igrač što je u prekidu utakmice Zrinskog i Veleža reagirao, malo je reći nesportski. On je ponovo u mladom timu. Mislim da je za njega godina dana odsustvovanja zaista velika kazna i on je to vrlo dobro zna šta je uradio i on je bio sankcionisan. U ovom trenutku Mile Pehar je standardan igrač u svojoj ekipi, igra odlično. Ipak upitno je da li će biti pozvan za odlučujuće mečeve u septembru mjesecu. Danas smo mi sa Milom Peharom napravili jedan razgovor. On vrlo dobro zna kud je taj razgovor išao i realno je da samo od njegovih igara i njegovog ponašanja zavisi da li će uopšte biti pozvan. Selektor Jagodić priznao je da je ovo za njega i njegove saradnike bila teška odluka. Ja znam vrlo dobro da će to u javnosti se komentarisati ovako i onako, ali to je mlad igrač. Bilo bi možda pogrešno da ga totalno sasjećemo. Za kraj napomena za sve ljubitelje fudbala da meč naših mladih nada mogu pogledati sutra sa početkom u 18 sati na stadionu Asim Ferhatović Hase.